restoran sa Cirčom i pisao si knjigu o njemu, je li tako? Tako. Šta je sad? Ja sam napisao knjigu Reisofobija i to je bilo prvo istraživanje kod nas u Bosni i Hercegovini o fenomenu islamofobije. Na osnovu moje knjige Reisofobija, koja je izašla evo prije 10 godina, 2010. godine, napravljen je prvi, a potom drugi izvještaj islamske zajednice o islamofobiji. Reis Cerić je meni zamjerio kad sam ja njemu zamjerio što je zijanio bošnjačku krunu i što je dozvolio da ga izmanipuliraju Zukorlićevi mafijaši, jer su sve to njegovo uistinu grandiozno djelo u vrijeme dok je bio Reis Ulema, ja sam napisao, nikad nije podignuto više džamija nego za mandata Reis Uleme Cerića. Nikad nije otvoreno više medresa i više islamskih fakulteta nego za njegovog mandata. On je sa tim djelom bio nekrunisani bošnjački kralj i on dozvoli da ga Zukorlićevi džilkoši izmanipuliraju za projekat Svjetskog bošnjačkog kongresa, da drpe pare na ime mog projekta Muzej genocida nad Bošnjacima, da od tih para se sagradi Zukorlićeva vila koja je sad Kobajagitaj Banu Bošnjačka akademija, a uknjižena je na fondaciju, i zapravo je Cerić dozvolio da bude izmanipuliran. Ja koji sam ukazao na to, sam ispao njegov neprijatelj, a oni koji su ga izmanipulirali, iskoristili i ostavili, su ostali njegovi prijatelji. Pa evo neki ovo procijeni publika. Svakako. Ali Cerić se žestoko naljutio na tebe. Pa to je njegov problem, kako će se on naljuti na nekog ko mu kaže istinu, a ne naljuti se na nekog ko je izvaro ga, ko je iskoristio njegov autoritet da drpi pare na projekte Svjetskog bošnjačkog kongresa, da bi se ispostavilo da taj Svjetski bošnjački kongres je zgasnuo koji sve to drugo što su pravili oko tog Zukorlića.